U Republici Srpskoj za učenike osnovnih i srednjih škola počela je nova školska godina. U klupe osnovne škole Ivan Goran Kovačić u Banja Luci seo je 51 prvak, a na školskom objektu izvršene su značajne rekonstrukcije. Prvog školskog dana đake su dočekali kiša i oblaci, ali bez obzira na ružno vrijeme, oni su se pobrinuli da sebi uljepšaju ovaj dan. U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić desila se priredba. Škola je dobila novu vanjsku stolariju, a uskoro će se izvršiti i druge sanacije. Vlada Republike Srpske zajedno sa Njemačkom razvojnom bankom uplanuje da se izvrši u sklopu projekta energetske efikasnosti kompletna sanacija fasade, krovne konstrukcije, horizontalnih vertikalnih oluka i kotlovnice, zamjene kotlova. A također je rebalansom budžeta Skupština grada je donijela odluku da se našoj školi dodijeli još 100.000 konvertnih maraka, tako da ćemo mi planirati ta sredstva da uložimo tamo gdje je to neophodno, gdje znači šta obezbijedimo ovim drugim projektima, znači tu ćemo vjerojatno iskoristiti da uložimo unutrašnje sređivanje škole kao što je zamjena unutrašnje stolarije koja je dosta u lošem stanju, podova i slično. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković poželio je svim đacima sretan početak nove školske godine. Istakao je da je potrebno što više ulagati u obrazovanje, jer kakvo nam je školstvo, takvo će biti i društvo. Mi ovdje u našem gradu smo se potrudili onako ljudski da ovaj početak školske godine bude najljepši i najjednostavniji. I evo, sve smo završili. Od udžbenika koji su svi osnovci dobili do 1.000.000 maraka uloženih u obnovu i rekonstrukciju osnovnih škola i kabineta srednjih škola. Ovdje u Ivan Goran Kovačić je uloženo 250.000 konvertibilnih maraka za obnovu stolarije, dakle za one potrebne radove. Nastavljamo dalje. Grad Banja Luka je na cijeloj svojoj teritoriji obnovio svu horizontalnu signalizaciju i vertikalnu, dakle sve smo prekontrolisali za bezbjednost naših đaka da bude sve kako treba. Danas zvanično su raspisani konkursi, javni pozivi za stipendije koje su najveće u istoriji našeg grada. Cilj je obezbijediti što bolje uslove za učenike i nastavnike. Ulaganje u obrazovanje jedna je od najvrijednijih investicija za budućnost. Možda je najbolji primjer koji trebamo dati u obrazovanju jeste da se takmičimo kao političke partije u dobrim projektima, dobrim politikama, da zajedno podržavamo ono što je kvalitetno i to je možda i slučaj u rekonstrukciji škole Ivana Gorana Kovačića, a sa druge strane nikako ne smijemo dozvoliti da imamo opstrukcije i loše primjere, jer kvalitetno obrazovanje je najvažniji zalog za budućnost. Akcija besplatnih udžbenika koju je realizovao grad Banja Luka pokazala se uspješnom, a akciju su počele sprovoditi lokalne zajednice u državi i regionu, kazao je Stanivuković.